Prihodi u odnosu na godišnji plan budžeta opštine Bačka Topola najveći su od poreza, kreću se preko 45%, a u prvom polugodištu 2015. godine zabeležen je i rast ovog vida priliva za 16,11%. Navedeno je u posljednjem izveštaju o izvršenju opštinskog budžeta. Najizdašniji je porez na zarade, zatim porez na prihode od samostalne delatnosti, imovinu, kapitalne transakcije, komunalne takse i zakup poljoprivrednog zemljišta. Odbornici Skupštine opštine Bačka Topola usvojili su razrešenje predsjednika opštinske izborne komisije u stalnom sastavu Čile Tilger, izabrana 16. maja 2013. godine, a ujedno su završenje funkcije predsjedavajućeg većinom glasova usvojili postavljanje Elze Nikolović iz Baške Topole. Izbornu komisiju u stalnom sastavu čini još najmanje 6 članova koje imenuje Skupština, a na predlog odborničkih grupa. Humanitarnim koncertom, zakazanim za sutra u 18 časova u bioskopskoj sali Doma kulture, Udruženje obolelih od multipleks skleroze Mala Bačka obeležit će Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Procena je da se milijardu ljudi sa invaliditetom širom svijeta svakodnevno suočava sa mnogim preprekama kako bi se ravnopravno uključili u sve društvene tokove. Rezultat je osoba sa invaliditetom nemaju jednak pristup zajednici kao ostali građani, što uključuje prevoz, zapošljavanje, obrazovanje, društveno i političko učešće. U razgovoru koji je povodom Dana invalida predsjednik Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine Ištvan Pastor vodio sa predstavnicima i članovima udruženja iz Ida iz Feketića, Betežda iz Bačke Topole, Fenix Plus iz Bečeja i Saveza distrofičara Vojvodine iz Novog Sada, istaknuto je da bi se veliki broj teškoća sa kojima se susreću udruženja koja pomažu osobama sa različitim vrstama invaliditeta morao rešiti kroz donošenje odgovarajuće zakonske regulative, a na sastanku su razmatrane mogućnosti unapređenja nacrta zakona o organizacijama osoba s invaliditetom. Patronažna služba Doma zdravlja dr. Janoš Hadži ove nedelje sprovodi niz aktivnosti namenjenih pre svega mladima. Predavanja o polno prenosivim bolestima povodom Svjetskog dana borbe protiv AIDS-a održali su članovi udruženja Stav Plus danas u bioskopskoj sali, a uz već pomenutu temu srednjoškolcima je ove nedelje predavanje i o reproduktivnom zdravlju održao dr. Peter Červenak, ginekolog-akušer u ovdašnjem Domu zdravlja dr. Janoš Hadži. Pa, Svjetski dan CIDE je povod za to da se ovdje održi neko predavanje. Naše patronažne sestre su izuzetno vredne i ovo je u njihovoj organizaciji, ja sam pozvan kao predavač. Ovo je samo nastavak jednog ranijeg projekta koji se zove Savjetovalište za mlade, koje je zaživjelo ono mad još x pre puno godina, ali ovo je priča koja ne može da se priča dosta, nikad dosta na ovu temu. Nije samo SIDA u pitanju, nego i sprečavanje trudnoće, kontracepcija i polno prenosive bolesti. To je sve ono što nosi seksualno ponašanje sa sobom, taj psihosocijalni aspekt svega toga što im se dešava. Neki statistički podaci ukazuju na to, a vi možete da potvrdite ili da negirate da nažalost sve više mladih čak pre punoletstva stupa u polni odnos. Dakle, te neke granice se pomeraju. Što je ono što vi želite sa ovim predavanjem u stvari da postignete? U stvari, što je ono što ćete im vi upravo ovim predavanjem ukazati? Pa, ovo je sve stoji što ste rekli i pornografija je dostupna u svakom aspektu, samo je potrebno da im se skrene pažnja na to da to nije obrazac ponašanja, da je to nešto sasvim drugo, da je to nešto što se vrti oko para, a ne neki pravi povod za seks i šta su te opasnosti koje nosi sa sobom, kako sprečiti nezgodne situacije, a inače malo i o samom razvoju tinejdžera, jer ovo je deo tog nekog psihosocijalnog razvoja u pubertetu. Koliko su učesnici zainteresovani da se uključe, odnosno da vam postavljaju pitanja na ovu temu? A moja tema je zahvalna jer pleni pažnju. Njihovu mnogo je bilo teže zaokupirati pažnju sa predavanjima, recimo o narkomaniji ili ishrani ili nasilju vršnjačkom, ali ovo je zahvalna tema i obično prate, nema problema. I još samo toliko, spomenuli ste savjetovalište, kada je ono dostupno, odnosno kada su vrata savjetovališta otvorena za mlade? Savjetovališta za mlade postoji i funkcioniše, ali
zahvaljujući direktoru Doma zdravlja, dobit ćemo sad odvojenu, izmeštenu prostoriju. Samo čekamo da se ta sanira ta prostorija i da se opremi, onda ćemo imati sasvim diskretne uslove poslovanja, znači nećemo morati ni u čekaonici da se sretnu sa nikim. A i raspisan je i aktuelan konkurs, patronažne sestre su raspisale likovni konkurs za logo savjetovališta Bačko-Topolskog, pa čekamo sad da pre završetka polugodišta da nam dođu radovi i onda ćemo dodeliti prve tri neke nagrade i u sklopu žirija, načelnik žirija će biti doktorica Varga Livija. Aktivnosti patronažne službe se završavaju sutra 3. decembra, kada će zdravstveni radnici pomenute službe posjetiti Humanitarno društvo Betežda i sa njima obeležiti Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Za decu uzrasta od 4 do 7 godina predškolska ustanova Bambi priprema kreativnu radionicu. U subotu 5. decembra od 9 do 11 časova ova aktivnost će se odvijati u centralnom objektu u Dunavskoj 8. Sa decom će raditi 6 vaspitačica: Jelena Zoranović, Monika Šiška-Kovač, Deabora Mugoša-Nać, Ester Tutorov, Roža Pojaković i Eva Salma. Učešće je 100 dinara. Bačkotopolski dom kulture za 9. decembar najavljuje 2 filma i 3 bioskopske projekcije. Od 16 časova na repertuaru je animirani u 3D tehnologiji sinhronizovani film u režiji Marka Osborne Mali princ, a od 18 i 20 časova melodrama Smrdljiva bajka sa Žarkom Lauševićem i Jelenom Đokić u glavnim ulogama. To je ljubavna priča o dvoje beskućnika u režiji Miroslava Momčilovića. Moma i Ema su skitnice. Nekada davno Ema je izgubila bebu i to je preokrenulo njen život. Moma se zaljubljuje u Emu i venčavaju se. Odlaze na medeni mesec i tom prilikom nailaze na ostavljenu bebu pored kontejnera. Nastavljaju porodični život u troje. Za projekciju pojedinačno ulaznica košta 250 dinara. Tokom protekle nedelje u vanbolničkom porodilištu ovdašnjeg doma zdravlja rođene su 4 bebe, 3 devojčice i 1 dečak. Broj beba rođenih od početka godine sada je 182. Akciji dobrovoljnog davanja krvi u Novom Orahovu juče se odazvalo 37 lica, a krv je moglo dati samo 29. Najveći broj prijavljenih nakon lekarskog pregleda odbijen je zbog niskog krvnog pritiska. Subotička služba transfuziologije obezbedila je 14 litara i 790 mililitara krvi. Pretposlednja ovogodišnja akcija bit će održana sutra 3. decembra u Pačiru. Od 8 do 10 časova davaoci se očekuju u prostorijama mesnog doma kulture. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Bačkoj Topoli rasvetljena su 3 razbojništva izvršena u posljednja 2 mjeseca na području Bajše. Postoji osnov sumnje da su 2 18-godišnjaka i 2 maloletnika maskirani i uz prijetnju nožem od radnika u prodavnicama uzimali pazar. Policija će protiv njih podneti krivične prijave nadležnom tužilaštvu u Subotici u redovnom postupku. Iz Bačkotopolskog pogona elektrodistribucije obaveštavaju da će zbog radova na elektropostrojenjima 3. decembra od 10 do 12 časova po potrebi ostati stanovnici sljedećih ulica u Bačkoj Topoli: Široke od Bolmanske prema kraju naselje Linder, ulice doktora Aleksandra Šijačića, okoline Gorice, Školske, Fruškogorske, Sportske i Maršala Tita, od ugla Jadranske prema jezeru. Istog dana u Njegoševu u vremenu od 9 do 11 časova po potrebi bez struje će ostati stanovnici ulica Milana Stančića, Ive Lole Ribara i Petra Drapšina. Članovi karate kluba Bačka Topola u nedjelju su učestvovali na tradicionalnom međunarodnom Mikula skupu u Segedinu. Najbolji rezultat je ostvarila Mirjam Majoroš, koja je u svojoj konkurenciji osvojila prvo mesto. Druga je bila Teodora Brnovića, treći Gabor Holović, svi u katama. U borbama Dominik Majoroš je osvojio 3. mesto. Sonoteniski klub Bačka Topola ugostio je prošle subote učesnike kadete 27. memorijalnog turnira Tibor Mesaroš, na kom je boje kluba domaćina branilo 10 igrača. Slušamo trenera Bačka Topolskog kluba Gabora Cinija. Ovaj turnir već godinama u kalendaru Saveza. Sad smo ove godine organizovali
za mlađe kadete i kadetkinje za rang listu. To znači zvaničan turnir, iz cijele Srbije su došli mladi kadeti i mlađe kadetkinje. Imali smo oko 70 učesnika i na kraju ispao veoma dobar i kvalitetan turnir. Naši mlađi kadeti i kadetkinje su bili uspešni na ovom turniru. Kovač Žolt kod dečaka osvojio 3. mjesto, isto Kovač Katona Lila kod devojčica 3. mjesto, ali smo još imali veoma dobre plasmane kao Žiga Reka, prvi put ušla među 8 i na kraju osvojila veoma dobre bodove za rang listu. Na kraju turnira najbolji takmičari i takmičarke su dobili novčane nagrade, medalje, diplome, a najuspješniji klub Lav Jevremovac iz Šapca je osvojio veliki pehar od porodice Mesaroš Tibor. Inače, ovaj turnir smo zajedno organizovali mi kao Stontenski klub sa opštinom, sa mesna zajednicom, sa osnovnom školom Čaki Lajoš i sa porodicom Mesaroš. Do četvrtka jutra će biti sveža i maglovita, tokom dana sunčano i u većini predela veoma toplo vreme za ovo doba godine. Jedino se u nizijama na severu magla i niska oblačnost očekuju tokom većeg dela dana i u tim predelima bit će hladnije, dok će u južnim i centralnim predelima Srbije maksimalna temperatura biti i do 15 stepeni. Očekuje se relativno povoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih osoba. Izvesne tegove mogu osjetiti i srčani bolesnici i asmatičari. Mogući su problemi sa snom i glavobolja kao meteoropatske reakcije.